Književno-umetničko društvo Tibiskus već 24 godine organizuje književnu manifestaciju Dragi moj Emin, posvećenu poznatom rumunskom pesniku Mihaju Eminescu. Ovogodišnje okupljanje pisaca i pesnika organizovano je 21. januara u prostorijama Lovačkog doma u Uzdinu. Manifestacija je bila posvećena najvećem rumunskom pesniku Mihaju Eminescu. Uspjeli smo dovesti u Uzdin nekoliko vrsnih istoričara književnosti, književnih kritičara, pesnika iz Temišvara, na čelu sa gospođom Marijom Grapini, koja je europarlamentarac, ona je iz Temišvara, a bilo ih je i nekoliko, kao što sam rekao, pisaca, među njima Marija Monika Kondan, Silvija Konstanca Hrćag, Georgije Lungu, Nikolaje Toma, Joan Ćama i drugi. Sve u svemu, mi smo vrlo zadovoljni ovom manifestacijom i zadovoljni smo jer smo eto uspjeli da podignemo zavesu na kulturnu godinu 2023. koja će kulminirati na leto, kada ćemo, nadamo se, organizovati jubilarno 30. izdanje Međunarodnog festivala poezije Putevi Klasija. U okviru literarnog kolokvija Dragi moj Emin bile su izložene knjige, časopisi, fotografije i sve ono što je vezano za pesnika Mihaja Emineskua. Među mnogobrojnim posetiocima iz Srbije i Rumunije manifestaciji je prisustvovala i članica Evropskog parlamenta Marija Grapini. Velika mi je čast što sam uspela između dva aviona da budem danas ovdje prisutna. Imam dugogodišnju saradnju sa gospodinom Vasilijom Barbu, vidjela sam i upoznala autore i pisce u oba dela Banata. Bila sam jako srećna kada sam gledala i slušala jednu devojčicu koja je recitovala pesnicu od Eminescua. Ona mi je dala nadu da će se rumunski jezik i dalje govoriti, a kroz kulturu i tradiciju nastavljamo vrednosti koje je ostavio Mihaj Eminescu. Ove godine se obeležava 173 godine od rođenja Mihaja Emineskua. On je iza sebe ostavio impresivna književna dela, od poezije do prevoda, od dramskih tekstova do beletristike. Smatra se da je njegova poezija bila pod uticajem velikih romantičara, ali i pod uticajem filozofa njegovog doba. Svake godine, 15. januara, obeležava se Dan nacionalne kulture Rumuna, u znak sećanja na rođenje ovog velikog rumunskog pesnika.